Pirot po rezultatima ostvarenim u prošloj godini našao se među tri grada u Srbiji sa najvećim brojem dobrovoljnih davanja krvi. Plaketa Najhumaniji grad za afirmaciju i rad na omasovljavanju dobrovoljnog davalaštva krvi u 2018. kažu u Crvenom krstu potvrda je višegodišnjeg predanog rada u humanoj misiji koju obavljaju. Mi smo se stvarno trudili primjenom novog zakona, obzirom da je Pirot bio pilot projekat, da omasovimo što je više moguće dobrovoljno davalaštvo krvi, jer o značaju krvi i dobrovoljnog davalaštva ne treba ni pričati, to je već svima jasno. I nekako smo uspjeli da se snađemo, kažem, u ovoj novoj situaciji, da budemo treći grad koji spada u najhumanije gradove po pitanju dobrovoljnog davalaštva krvi. Crveni krst dugi niz godina radi sa volonterima i mladima koji već sa sticanjem punoletstva postaju aktivni dobrovoljni davaoci krvi. Tako da sa već navršenih 18 godina mogu da daju krv i samim tim i organizujemo akcije u srednjim školama, imamo dva puta godišnje u svim srednjim školama. To su, da kažemo, maturanti koji već budu punoletni i počinju sa davalaštvom. Obavezne akcije dobrovoljnog davalaštva krvi Crveni krst Pirot organizuje sa transfuzijom iz Niša tri puta mesečno, dok je broj realizovanih akcija tokom jednog meseca daleko veći i zavisi od potreba.